대처. 사슬아, 시태비. 대처다, 글쎄. Majko. Majko. Zar me ne poznaješ? Ja sam tvoja Milica. Majko. Gdje si? Gdje si od kad te nisam vidjela? Majko. Ima 30 godina. Evo me. Jes došla da vidiš majku? Majko. Jes došla, jes. Samo da spustim glavu na tvoje rame. Ja. Ma čeka, moja mila, kako sam te poželjela. Jesi ti poželjela majku? Praštaš li mi majku? Ja šta, pa šta ćemo? Praštaš li mi majku, draga? Moram da ti oprostim sve. Kad si sam došla da te vidim, Praštaj, samo boli da prođu. Daj Bože. Zadugo nis bila sa mnom, zadugo. Pa i zaboravila te mama. Samo da stanem na kućni prag. Ja šta? Da naslonim. Ja, gdje se rodila. Majko. Tako. Gledaj majko. I ovo su tvoja deca. I ovo, moji unuci. Baba! Gdje si? Zlatna deca. Kad si dovela da ih vidim. Da baba vidi deca i praunuci. I oni su tvoji, majko. Svo moji, a šta se nek moji, hvala Bogu, ja tiš. I moji i tvoji. Deco, ova je žena meni živo dala. Vaša baba. Ovo su moji unuci. Unuke i unuke. Dijana, hvala Bogu. Luka i Tanja. Kad si dovela da ih vidim i ti kad mi došla. Došla sam, majko. Pa eto. Došla sam, majko. Samo s tobom. Tako i treba, Ja da mi dođe da te vidim dok sam živa. Stevane, znaš li čija se od deca? Stevane. Znaš čija su deca? Otkud znam čija su ovo deca? Naši unuci, naše čerke Milice. Otkud oni? Otkud naši unuci? Gde je čerka Milica? Šta je sa njom da vidim nju očima? Kad su unuci došli, gde je čerka mi? Oče! Evo me, oče! Evo tvoje mezimice. Oče.